Stranka demokratske akcije Sandžaka u četvrtak od 18.30 u Domu omladine organizuje javnu tribinu pod nazivom Autonomija formula opstanka. Tim povodom gost dnevnika radiotelevizije Novi Pazar je generalni sekretar ove političke partije, Ahmedin Škrilj. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala vam na pozivu i koristim priliku da poselamim i pozdravim sve vaše gledalce. Šta je povod organizovanja jedne ovakve tribine na kojoj će učesnici biti relevantni i domaćini gosti? Vama je poznato i građanima Sandžaka je poznato da smo mi 2. marta ove godine organizovali jedan veliki protestni skup na kojem je prisustvovalo nekoliko hiljada građana Sandžaka i između ostalog jedan od zaključaka, odnosno zahtjeva sa tog skupa bio je i da se riješi ustavno-pravni položaj Sandžaka u predstojećoj redefiniciji političkog sistema u ovoj državi. Naša politička platforma i naše opredeljenje kojem smo dosledni od svog osnivanja danas jeste uspostavljanje visokog stepena autonomije za Sandžak. Građani Sandžaka su se i na referendumu od 25. do 27. oktobra 1991. godine izjasnili, dakle, glasali su i rekli svoje opredeljenje da su oni za visok stepen autonomije sa pravom priključenja jednoj od suverenih republika. Prosto Srbija je danas u jednom političkom trenutku. Nas čekaju ustavne promjene, nas čeka mnogo, mnogo stvari i mi prosto hoćemo da Sandžak nametnemo kao jednu od ključnih tema u svim tim procesima i da svi oni koji u Srbiji, a i van nje, odlučuju o Sandžaku, da jasno čuju šta mi to hoćemo, kako mi to hoćemo i da čuju rješenja koja mi nudimo. I sam naziv Autonomija formula opstanka govori da označaju ove teme i o neophodnosti uspostavljanja tog takozvanog srednjeg nivoa vlasti za Sandžak kako bi ljudi na ovim prostorima, prevashodno Bošnjaci, ali i ostali građani, bez obzira na njihovo nacionalno i vjersko opredeljenje, svoju budućnost videli u Sandžaku i gradili u Sandžaku. Šta kažemo kad u naslovu imamo autonomija i kada se u SDA Sandžaka zalažu za autonomiju, obzirom da se često u srbijanskim medijima tumači kao poziv na odvajanje, na odcepljenje od Republike Srbije? Vidite, to su neozbiljni pokušaj neodgovornih ljudi, odnosno ostataka bivše službe državne bezbednosti vremena Slobodana Miloševića, da svaki zahtev koji dođe iz Sandžaka da se proglasi opasnim, antidržavnim, antidemokratskim, antinormalnim, a u suštini sve ono što mi tražimo za Bošnjake, za Sandžak, za sve građane u Sandžaku predstavlja minimuma za naš opstanak na ovim prostorima. Moram da kažem da ćemo sutra u Sandžaku imati eminentne goste. Dakle, na tribini će učestvovati gospodin Azem Vlasi, nekadašnji funkcioner u bivšoj Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji, bivši funkcioner u Kosovu, danas politički analitičar i savjetnik u nekoliko vlada Republike Kosovo. Na tribini će govoriti gospođa dr. Branislava Kostić, ona je inače predsjednica Vojvođanskog kluba jedne respektabilne nevladine organizacije iz Vojvodine. Govorit će gospodin Enis Imamović, narodni poslanik SDA Sandžaka i ja ću u svojstvu generalnog sekretara uzeti učešće na toj tribini. Tribina je otvorena. Ja ovom prilikom pozivam sve građane da prisustvuju tribini, da čuju neke dobre stvari i da vide da svaka teza i svaka priča koja ide u smeru da pitanje uspostavljanja, odnosno obnavljanja autonomije Sandžaka predstavlja i kao opasnu i štetnu, pa kad čuju šta pričaju ljudi iz Vojvodine, onda će shvatit će da je to realnost, shvatit će da je to minimum uslova za opstanak na ovim prostorima. Jer mi autonomijom tražimo da sami upravljamo društvenim procesima koji se tiču nas i svakodnevnog života. Na to imamo pravo i prosto tražimo da u Ustavu i Srbije i Crne Gore, a naročito Srbije, gde god je Ustavu pisalo Kosovo, da danas piše Sandžak. Jer između ostalo Kosovo je jedan od razloga zbog kojih će Ustav morati da se mijenja. Mi tražimo da Sandžak ima svoje institucije, da ima svoju vladu, da ima svoju skupštinu, da ima svoje sandžačko sudstvo, da ima svoju sandžačku policiju, da ima svoje institucije koje će da garantuju sigurnost građanima Sandžaka, ali da im obezbede i pristojan život, odnosno da
ponude odgovor za svakodnevne probleme. Ova tribina je prilika da ljudi konkretno čuju, da vide šta ljudi iz Vojvodine traže za Vojvodinu, da čujemo iskustva, kako je Kosovo živelo kao autonomija po Ustavu iz 1974. kako Kosovo kao nezavisna država živi danas i da čujemo da od predstavnika SDA Sandžaka kakva je naša vizija Sandžaka. Da kažemo da će jedan od panelista na tribini biti i narodni poslanik iz redova SDA Sandžaka, Enis Imamović. Poziv, kao što ste kazali, svim zainteresovanima da dođu. 18.30, Dom omladine, četvrtak, 10. maj, tribina, autonomija, formula opstanka. Hvala za izdvojeno vrijeme i gostovanje u Dnevniku. Hvala vam.